Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Potraga za dvogodišnjom Dankom Ilić, koja je nestala u utorak u Banjskom polju kod Bora, ušla je u osmi dan. Nakon analize svega što je do sada preduzeto u potrazi za dvogodišnjom Dankom Ilić, istraga na teritoriji Srbije je proširena, izjavila je Bojana Otović-Pjanović iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Istraga je proširena i na Austriju, a Interpol je raspisao žutu poternicu. Ambasador Srbije u Austriji Marko Blagojević izjavio je da se očekuje identifikacija deteta sa snimka nastalog u Beču kako bi se utvrdilo da li je to Danka Ilić za kojom se traga od 26. marta. Kolegijum Narodne skupštine koji je sazvala predsjednica parlamenta Ana Brnabić završen je bez dogovora vlasti i dela opozicije oko daljih preporuka za poboljšanje izbornih uslova. Prihvaćena su dva zahteva opozicije: da se formira nezavisna komisija za kontrolu i reviziju biračkog spiska i da javni servis počne objektivno da izveštava i da bude svima podjednako dostupan, kaže Brnabić. Razgovori se nastavljaju u sredu. U Skupštini Srbije u toku je formiranje radnih tela, odnosno skupštinskih odbora, među kojima je i Skupštinski odbor za Kosovo i Metohiju, koji je više godina vodio Milovan Drecun, a od danas će na njegovom čelu biti poslanica poslaničke grupe Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane Danijela Vujičić. Vujičić je zahvalila svima koji su, kako je rekla, u njoj prepoznali nekog ko će konstruktivno voditi sednice odbora, dodajući da ona na pitanje Kosova i Metohije gleda na pragmatičan način jer živi na toj teritoriji. Generalni direktor Telekoma Srbije Vladimir Lučić i direktor preduzeća Putevi Srbije Zoran Drobnjak potpisali su danas sporazum o poslovnoj saradnji dva preduzeća kojim će vozačima od 1. juna biti omogućena kupovina tag uređaja u svim MTS poslovnicama širom Srbije. Također, tag će moći da se kupi putem portala mts.rs kao i na MTL prodajnim mestima u Nemačkoj, Austriji i Švajcarskoj. Telekom Srbije će obezbediti i web portal preko kojeg će korisnici moći da registruju, aktiviraju i upravljaju svojim tag uređajima i da vide naplaćene putarine, saopštila je kompanija Telekom Srbija. Kako je navedeno, ostvarivanje strateške saradnje Puteva Srbije i Telekoma Srbije predstavlja dodatni vid podrške inicijativi Otvoreni Balkan. Trenutno integrisani sistem naplate putarine funkcioniše između Srbije i Severne Makedonije, a očekuje se i priključivanje Crne Gore i Hrvatske. Primjena pojedine najnovije terapije za obolele od karcinoma počela je na Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije, a očekuje se da do 15. maja stignu i svi ostali inovativni lekovi odobreni od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ako ih ima više od 15. Rekao je direktor klinike za medikalnu onkologiju Davor Radosavljević. U Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije leče se pacijenti iz cele zemlje, a Radosavljević ukazuje na to da godišnje dijagnozu maligne bolesti u Srbiji dobije više od 40.000 pacijenata. Filmom Ruski konzul počeli su kulturni sadržaji u aprilu u Staroj Pazovi, a do kraja mjeseca očekuje nas još obilje programa na teritoriji cele opštine. Od 5 pozorišnih predstava amatera i profesionalaca iz naše zemlje, ali i inostranstva, prva je na programu monodrama Šta me opet snađe Anđelke Stević-Žugić 11. aprila u Staroj Pazovi. Za subotu 6. april u najavi je zajednički koncert kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare i omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Uz ustaljene termine za najnovija filmska ostvarenja, za 8. april u najavi je izložba crteža Slobodana Končarevića u galeriji Mira Brtka, dok će umetničko udruženje Nova Pazova organizovati dve izložbe. 6. aprila Svi moji i naši i 26. Vaskršnju izložbu. Detaljnije o svim programima, terminima i cenama ulaznica navodi se na sajtu Centra za kulturu i u Kulturnom informatoru.
Kako saopštava elektrodistribucija, u sredu 3. aprila u Vojki u periodu od 8 do 9 časova bez struje će biti potrošači u ulici Drage Jovanovića. Prošle nedelje je održano državno školsko prvenstvo učenica srednjih škola u odbojci. Prvo mesto zauzela je ekipa iz Stare Pazove ispred gimnazije Branko Radičević. Ovaj rezultat ne čudi jer su naše srednjoškolke aktuelne svetske šampionke, te je pobeda bila i očekivana. Drugo mesto su osvojile devojke iz Ivanjičke gimnazije, dok su treće plasirane odbojkašice iz Novog Sada iz gimnazije Svetozar Marković. Svetsko školsko prvenstvo održat će se od 19. do 29. aprila u Beogradu, kada će tim iz Stare Pazove braniti titulu. Sutra umereno oblačno, suvo sa sunčanim intervalima, vetar slab do umeren promenljiv. U Staroj Pazovi i okolini temperatura u rasponu od 11 do 21 stepena. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.